Predsjednički parlamentarni izbori u opštini Stara Pazova protekli su bez prijavljenih neregularnosti, a na birališta je izašlo oko 60% od ukupno 55.203 upisana birača. Srpska napredna stranka je ostvarila ubedljivu pobedu, što je bilo i za očekivati, i opštinski odbor je izuzetno zadovoljan, rekao je Đorđe Radinović, predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke na konferenciji za štampu. Na predsjedničkim izborima Aleksandar Vučić je osvojio najveći broj glasova do sada, oko 63%. Govorim u apsolutnim brojima, 21.651 glas. Znači, ovo je najveći rezultat, ili tačnije skoro 63%. Najveći rezultat koji je Srpska napredna stranka ostvarila u Staroj Pazovi do sada, govorim o apsolutnim brojima, ne o procentima. Za parlamentarne izbore Srpska napredna stranka je osvojila 6.864, znači gotovo 17.000 glasova, to je negde 49%. U narednim danima biće poznati konačni rezultati, a zatim sledi formiranje Skupštine Srbije. Stara Pazova će i u novom sazivu imati svog poslanika, Draganu Stević, sekretara opštinskog odbora Srpske napredne stranke. Ubedljiva pobeda Aleksandra Vučića u prvom krugu iz Srpske napredne stranke na republičkom nivou znači nastavak privrednog razvoja cele zemlje, a tako i Stare Pazove, ocenio je Radinović. S obzirom da je Stara Pazova imala veliku podršku predsjednika Vučića i Republičke vlade do sada, u ostalom kao i mnoge opštine, ali Stara Pazova koja se izuzetno dobro posebno u odnosu na ostale razvijala privredno, uz ovakvu podršku koja je neophodna za takav razvoj privrede i za tako veliki dolazak stranih kompanija, je neophodna podrška i predsjednika Vučića i Republičke vlade, i naravno nastavljamo da radimo na infrastrukturi, što je osnovno za bolji život građana, ali i za razvoj privrede. To je ono što će krasiti naredni period. S obzirom na to da 2024. godine predstoje lokalni izbori, Đorđe Radinović je rekao da do tada ima dovoljno vremena, ali već sada počinju pripreme za njih.